Iz poljoprivredne službe opštine Svrljig obaveštavaju poljoprivrednike da će u četvrtak 6. marta ove godine sa početkom u 10 sati biti održano predavanje za poljoprivrednike. Predavanje će biti održano na sledeće teme: proizvodnja kabaste stočne hrane, gde će predavač biti dr. Dragan Terzić, i konzervisanje stočne hrane metodom siliranja, o čemu će govoriti dr. Bora Dinić. Predavači su stručnjaci Instituta za krmno bilje Kruševac. Predavanje će biti održano u sali Skupštine opštine Svrljig.